Specijalni policijski tim jutros je po nalogu SDT-a uzeo kompletnu dokumentaciju od predsjednika Budvanske opštine Krsta Radovića, a koja je vezana za sjednice održane u Budvi krajem maja i početkom juna. Istražitelje zanima kako su zasjedanja organizovana u šatoru ispred zgrade opštine vodili Radović i predsjedavajući odbornik demokrata Gojko Liješević. Upitan u kom pravcu će ići istraga, glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić kazao je na današnjoj konferenciji za medije da su neki pojedinci u tom gradu podnosili krivične prijave jedni protiv drugih, te da tužilaštvo postupa neselektivno. Sumnjaju se i ti podnosioci, vjeruju da su određena lica, zvaničnici skupštine, opštine ili gradonačelnici počinili krivična djela i u tom pravcu djelujemo. Jedna nevladina organizacija također u vezi određenih lica podnijela krivičnu prijavu i mi smo u vezi toga tražili dokumentaciju koja i jeste potvrda ili koja će nam omogućiti da razjasnimo u sve druge dozvoljene dokaze da li je neko lice počinilo krivično djelo. Podsjetimo, nova većina od 17 odbornika koju čine DPS, SD, Crnogorska i nezavisni odbornik Stevan Đaković podnijela je krivičnu prijavu smatrajući da su Radović i Liješević svjesno kršili zakonske propise i onemogućili glasanje o njegovoj smjeni predsjednika opštine Marka Carevića. Novoizabrani vršioci dužnosti predsjednika Skupštine i opštine Budva, Snežana Kuči i Vladimir Bulatović, uputili su Ministarstvu javne uprave inicijativu za vršenje inspekcijskog nadzora u opštini Budva. Oni zahtijevaju da im se obezbijede tehnički i drugi uslovi neophodni za vršenje poslova i radnih zadataka na osnovu odluka koje je izglasala novoformirana većina. Istovremeno, odgovarajući na poslanička pitanja u parlamentu, ministarka javne uprave Suzana Pribilović kazala je da ne može da utiče na trenutno dešavanje u opštini Budva, niti da narušava izbornu volju građana Budve. Nju je poslanik DF-a Milutin Đukanović pitao da li ministarstvo javne uprave i pojedini vodeći članovi režima i crnogorskog podzemlja stoje iza očigledne političke korupcije u tom gradu. Imajući u vidu zakonsko ovlašćenje ministarstva da kroz vršenje nadzora obezbijedi da organi lokalne samouprave ostvaruju svoje funkcije, odnosno izvršavaju zakonom utvrđene obaveze, Ministarstvo javne uprave ni na koji način ne može da utiče na aktualna dešavanja opštine Budva, niti da narušava izbornu volju građana. Vaše ministarstvo se povodom dešavanja u Budvi u prethodnom periodu jasno svrstalo na stranu Demokratske partije socijalista, što je još jedna potvrda da u Crnoj Gori ne postoje institucije, već su institucije partijske filijale na svim nivoima. Vi ste član opštinskog odbora Demokratske partije socijalista u Budvi i možemo misliti koliko ćete vi biti objektivni. Podsjetimo, većina predvođena DPS-om u Budvi je prije 5 dana izglasala nepovjerenje predsjednicima Budvanske opštine i Skupštine Marku Careviću i Krstu Radoviću na sjednici koja je održana u konferencijskoj sali hotela Slovenska plaža.